U posljednjim ovomjesečnim aktuelnostima gledajte. Uprava policije MUP-a ZDK u Visokom organizovala okrugli sto o temi maloljetnička delikvencija i vršnjačko nasilje. U sjedištu ZEDO kantona prezentovan usvojeni akcioni plan za borbu protiv korupcije vlade ZEDO kantona. Spiralni, aromatični i ljekoviti vrt je jedinstveno obilježje parka Ravne 2. U ponedjeljak 39. sjednica Skupštine ZEDO kantona. Sport. U derbiju kola NK Bosna dočekuje Gošk. RK Bosna Centrotrans gostuje ekipi Neretve u Jablanici. Vrijeme sutra sunčano sa maksimalnom temperaturom do 21 stepen Celzijusa. Gledajte aktuelnosti televizije Visoko.